da svojom pomoći pokušaju riješiti problem Fonda solidarnosti. Izdvojeni su neki novci kada je u pitanju vlada federacije, ali onaj minus trebali su pokriti i kantoni, pa u 2024. godini kroz budžet razmatrati taj problem nešto više. Da li je sve po planu, da li određeni kantoni mogu pokriti ta novčana sredstva? Pitamo Enidu Glušac, predsjednicu Udruženja Renesansa. Dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima i hvala vam na pozivu. I naša još jedna gošća, poštovani gledatelj, također iz Udruženja Renesanse, Amira Lukovac-Banda. Dobar vam dan i evo hvala što ste stigli u gosti. Dobar dan i vama i vašim gledateljima i hvala što ste nas pozvali. Da napravimo kratak update. Imali ste već sastanak u Zapadno-Hercegovačkom kantonu, čini mi se, i u kantonu Sarajevo sa resornim zavodima. Kakva je situacija? Ima li dovoljno novca da se pokrije ta rupa u Fondu solidarnosti? Pa da vam kažem, da vam prvo odgovorim na vaše prvo pitanje, da li sve teče po planu? Kod nas u našoj državi čini mi se da ništa ne teče po planu. Mi kad smo krenuli u ovu borbu, krenuli smo zato što smo vidjeli da je to potreba pacijenata, da je potreba naših članova. Međutim, nismo znali na kakve sve prepreke i kakve sve nepravilnosti ćemo naići. Tek smo kasnije ustanovili da smo u stvari otvorili Pandorinu kutiju. Otkrili smo mnoge nepravilnosti u cijelom sistemu i, nažalost, otkrili smo i mnoga kršenja zakona. Prije svega, ovo je problem koji traje 22 godine, znači nije to problem od jučer, i odnosno od samog osnivanja Fonda solidarnosti koji se samo prvu godinu isfinansirao onako kako je to zakonom predviđeno, a to je članom 82 federalnog zakona je predviđeno da se Fond solidarnosti finansira putem iz dva izvora, putem redovnih doprinosa svih poreznih obveznika, isti toliki iznos koji se ostvari da uplaćuje vlada federacije. Međutim, svih ovih godina vlada federacije uplaćuje negdje oko 17,36% u prosjeku. Što znači da je stvorila dug od 1,5 milijarde konvertibilnih maraka. Za ovu godinu u prva tri kvartala uplaćeno od redovnih doprinosa 150 miliona, znači predviđa se i za zadnji četvrti kvartal da će biti otprilike po tom proračunu još nekih 50 miliona, znači 200 miliona. Toliko je trebala i vlada uplatiti, znači jednako 200 miliona, imali bismo 400 miliona, što znači da bi se naši sugrađani mogli liječiti isto kao u svim evropski razvijenim zemljama. Međutim, vlada je uplatila svega 33,5 miliona i onda je rebalansom budžeta usvojen zaključak da se uplati još dodatnih 10 miliona i da se preostalih 60 miliona koliko je bilo potrebno Fondu solidarnosti uplati iz kantonalnih zavoda. Kako je tu situacija? Kanton Sarajevo, vjerujem, i možda Tuzlanski kanton imaju taj suficit, ali ostalih prije, osam kantona... Prije svega da kažem da je vlada ostala i za ovu godinu dužna još 156,5 miliona, ali je to ipak manje nego do sadašnjih godina. Generalno, svi kantonalni zavodi su u suficitu, ne samo ovi, da tako kažemo, dobrostojeći Sarajevski i Tuzlanski kanton, nego su skoro svi kantonalni zavodi u suficitu. Mi se sad suočavamo sa drugim problemom. Nama bi, da bi se ispoštovao ovaj zakon, zaključak vlade, da svi kantoni zbrinu svoje pacijente, trebao bi nam podatak koliko pacijenata imamo po kantonima. Međutim, mi smo i kao predstavnici udruženja, a evo vidim prema situaciji, odnosno odgovorima sa terena, da su i kantonalni zavodi slali upit federalnom zavodu zdravstvenog osiguranja koliko ima pacijenata po kojem kantonu na listama čekanja. Međutim, mi svi sad čekamo taj odgovor. Niko još nije dobio odgovor i mi ne znamo koliko je konkretno pacijenata na kojem kantonu. U principu, kantoni su raspoloženi da pomognu pacijentima, ali ne znaju tačan način kako bi to učinili. Mada evo, ja svakako bih iskoristila priliku da pohvalim Posavski kanton koji je riješio taj problem. Znači, na Posavskom kantonu su nam rekli da oni nemaju apsolutno pacijenata na listama čekanja. Oni su taj problem riješili tako što dio pacijenata koji se treba finansirati iz tog izvora šalju na federalni
Zavoda zdravstvenog osiguranja, a preostali dio koji nisu mogli poslati na federalni zavod, oni su napravili ugovore sa HZZO-om, odnosno Zavodom zdravstvenog osiguranja Hrvatske, i svoje pacijente šalju i oni se liječe u Hrvatskoj. Sada rekli ste, taj registar nije u potpunosti jasno postoji ili ne postoji. Još jedan problem, a zbog toga je i vaša kolegica gospođa Banda tu, da kažemo da postoji tu i siva neka zona koja je nedefinisana. Pa da nam objasnite svoj slučaj i kada bi se Fond solidarnosti popunio novcima zakonski kako bi trebao biti, vaš slučaj konkretno opet ne bi imao mnogo pomoći jer u sivoj ste zoni, kako ste mi objasnili. Da. O čemu je riječ? Da, nažalost, moj lik se uopšte ne nalazi na listi. Dakle, nalazi se na listi za melanome, a za karcinom dojke ne, što je apsurd totalni. Znači, meni je dijagnosticiran teži oblik karcinoma i liječim se već 5 mjeseci. Kemoterapija koja ide, znači jednostavno ne vidi se još napredak u liječenju, tako da je moj ordinirajući ljekar mi predložio imunoterapiju koja nažalost nije na listi i koju ja moram sama finansirati. Jedna terapija košta otprilike cca 11.900, a minimum 4 su trenutno prepisane. I kada govorimo općenito o ovome i kada bi, kao što se rekao, Fond solidarnosti proradio kako treba... Opet ja da. Ne bih mogla dobiti taj lijek besplatno. Je li to neka greška u logici kada je sve to postavljeno? Šta može biti razlog i upravo možemo li apelovati kroz ovakve slučajeve da se to ne dešava? Novac koji je vaša kolegica spomenula, zaista mal broj porodica, mogu reći, može priuštiti. Šta se treba uraditi po tom pitanju uz ovaj registar o kojim ste govorili? 12.000 za 20 dana, mislim da niko ne može zaista to sebi priuštiti. I ovo je apel koji mi radimo evo već mjesecima, da prestanemo konačno ljude da liječimo humanitarnim pozivima i SMS porukama od 2 marke, jer mi ne tražimo ništa sem onog što nam zakonski pripada, to je pravo na život i pravo na liječenje. Mi smo danas upravo o Amirinom slučaju razgovarali na današnjem sastanku u Sarajevu sa predstavnicima, direktorom kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja, novim ministrom zdravstva, o ovom problemu, i ustanovili smo, obzirom da Amira svakako i da ima novaca u federalnom, ona ne bi pripadala federalnom zavodu, već bi trebao sad kanton da preuzme putem posebnih programa, da preuzme finansiranje njenog liječenja. I mislim, postigli smo dogovor sa gospodinom Kosovcem da će nakon što primi svu njenu potrebnu dokumentaciju, on to zaista i uradi. Ja ovim putem pozdravljam taj njihov potez. To mi je drago čuti, a nadam se da slučaj koji imaju sličan problem će isto tako iznaći neko rješenje koje je slično ovom i na kraju može imati, tako da kažem, taj epilog kada je u pitanju pomoć zapravo nadležnih institucija. Samo još jednu stvar koju bih volio da pitam, budžet za 2024. Šta očekujete? Rečeno je da bi se u 2024. kroz budžet trebalo više govoriti o Fondu solidarnosti, ali ovo sada rješenje je samo do kraja 2023. Imate li neke naznake da bi u 2024. moglo biti bolje? Pa nama je bitno prvo da riješimo ovu 2023. Znači, mi još uvijek smo tu u mjestu, sve do danas bili. Danas je napravljen jedan veliki iskorak na sastanku u Sarajevskom kantonu. Smo dogovorili, odnosno obećano nam je da će kontaktirati Federalni zavod zdravstvenog osiguranja, i Sarajevski kantonalni zavod zdravstvenog osiguranja je spreman posuditi Federalnom zavodu novac da bi se riješilo ove liste čekanja. Tako da sad je na potezu Federalni zavod, ali mislim da je to idealno rješenje, i ja poznajući
direktoricu, gospođu Vlatku Martinović. Znam da će ona sigurno, vjerovatno, pristati na to. Radije da duguje novac nego da se dešava ovo kao što se do sada dešavalo, da nam ljudi umiru, jer svakako i njima je i vlada dužna 1,5 milijardu, pa mogu onda i oni taj novac za ovu godinu dugovati i kantonalnom zavodu. Tako da rješenje je na pomolu, a što se tiče naredne godine, pa mi tražimo samo vrlo jednostavno da se poštuje zakon, da vlada poštuje zakon, jer zakonom je jasno i decidno određeno kako se fond finansira i ljudi nam više neće umirati. Jer do sada sigurno nam je umrlo ljudi više na listama čekanja nego u pandemiji koronavirusa. To je porazna činjenica. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Nažalost, u svu borbu koju proživljavate kada je u pitanju bolest, i administrativni problemi i borbe su slične i tu negdje u neuređenom sistemu. Puno sreće u daljoj borbi. Hvala vam puno. Hvala vam.